Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Ruske federacije Aleksandra Čepurina sa kojim je razgovarao o sveukupnim srpsko-ruskim odnosima u zaključak da se oni dobro razvijaju u obostranom interesu. Dvojica sagovornika su istakla da će predstojeća poseta premijera Vučića Moskvi i njegov sastanak sa predsednikom Rusije Vladimirom Putinom biti prilika da se razmotre teme od zajedničkog interesa, a posebno ekonomska i vojno-tehnička saradnja. Premijer Vučić i ambasador Čepurin su konstatovali da se prijateljski odnosi dveju zemalja održavaju kroz unapređenje privrede i naučne saradnje, a na temelju potreba ekonomskog napretka Srbije i Rusije. Kao najperspektivnije oblasti saradnje istaknute su industrijska kooperacija, poljoprivreda, medicina i farmaceutska industrija, kao i brzo razvijajuće informacione tehnologije. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici, kojom je predsedavao predsednik Igor Mirović, donela rešenje o upotrebi sredstava tekuće budžetske rezerve u visini od 12,137 miliona dinara namenjenih Kliničkom centru Vojvodine. Finansijska sredstva biće upotrebljena za finansiranje popravke aparata za kompjuterizovanu tomografiju, nabavku detektora i aparata za mamografiju. Na sednici je doneto i rešenje kojim se iz tekuće budžetske rezerve izdvajaju sredstva u ukupnom iznosu od 6,4 miliona dinara za finansiranje opremanja i obnove tri vojvođanska vrtića i jedne osnovne škole. U štampariji službenog glasnika počelo je štampanje 6 miliona 757.793 glasačka listića za izbore za predsednika Srbije koji su raspisani za 2. april. Početku štampanja prisustvovali su predstavnici RIK-a, među kojima i predsednik Vladimir Dimitrijević. Glasački listići biće rezedo boje, a štampaće se na jednoj, dve, tri, četiri ili pet jezičkih varijanti u zavisnosti od toga koji su jezici i pisma u službenoj upotrebi u pojedinim opštinama i gradovima u Srbiji. Glasački listići sa jednom ili dve jezičke varijante biće štampani na hartiji formata A4, a oni sa tri, četiri ili pet jezičkih varijanti na hartiji formata A3. Republička izborna komisija ranije utvrdila da će za izbore za predsednika Srbije biti štampano 6.757.793 glasačka listića, a taj broj obuhvata ukupan broj birača na dan 17. marta i 33.621 kao rezervnu glasačkih listića, što je 0,5% od ukupnog broja građana sa pravom glasa. Rezolucijom Ujedinjenih nacija u decembru 1992. godine 22. mart je proglašen za Svetski dan vode, kako bi se u javnosti probudio interes za problem nedostatka pijaće vode. Ovaj dan je počeo da se obeležava od 1993. godine, a s ciljem da se svest o važnosti zaštite vode probudi još kod dece. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova već nekoliko godina organizuje prezentaciju i obilazak izvorišta u Staroj Pazovi za učenike osnovnih škola. Povodom Svetskog dana vode izvorište su danas posetili učenici 5. razreda Pazovačke osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, za koje je pre toga vodovod organizovao u školi i predavanje o značaju vode i potrebe za njeno očuvanje, dok su osmaci ove škole sami spremili prezentaciju i eksperiment. Ove godine Svetski dan voda je pod sloganom Zašto otpadna voda i odnosi se na smanjenje produkcije i povećanje ponovne upotrebe otpadnih voda. Trenutno većina gradova u zemljama u razvoju nema adekvatnu infrastrukturu i sredstva za efikasno i održivo upravljanje otpadnim vodama. Nakon izgradnje kompletne kanalizacione mreže u Staropazovačkoj opštini i popravke regionalnog kolektora, pristupit će se izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, izjavio je Vladimir Kiković, tehnički direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Stara Pazova. U predškolskoj ustanovi Radost u naselju Banovci Dunav u toku je nedelja koja je ekološkog karaktera, pa su deca uključena u niz aktivnosti vezanih za ovu temu. Kako vrtić učestvuje u programu za čistije i zelenije škole u Vojvodini, danas u predškolsku ustanovu posetili predstavnici Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine i prisustvovali otvaranju organske bašte, u čijem sejanju su učestvovali mališani. U programu je uključeno 84 škola sa teritorije Vojvodine od predškolskih ustanova do srednjih škola, a cilj njihovog obilaska je podrška ovom programu, istakla je Brankica Tabak, podsekretar u Sekretarijatu za urbanizam i zaštitu životne sredine. Pored sađenja bašte u okviru ekološke nedelje, mališani su imali priliku i da nauče nešto više o ekologiji, o takozvanih ekopatrola iz osnovnih škola u Novim Banovcima, Belegišu i škole Simeona Ranicki, koje su im bile u gostima. Također su slikali ekološkim materijalima i napravili izložbu u vrtiću. Ekološku nedelju deca će završiti performansom na trgu u naselju Banovci Dunav, gde će pokazati kako se kvalifikuje otpad
i šta se radi sa njim. U ove aktivnosti uključeni su i roditelji i lokalna zajednica. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave sveti 40 mučenika. Ovaj praznik u narodu je poznat kao mladenci jer su stradalnici bili mladići. Praznik koji proslavlja crkva nema direktne veze sa načinom proslavljanja mladenaca u našem narodu, ali na posredan način ipak ima. Pošto se praznuje u vreme prolećne ravnodnevnice i buđenja proleća, mladi bračni parovi na prenosan način treba da dobiju snagu i energiju vremena koje dolazi. Običaj je da se na mladence posećuju parovi koji su brak sklopili u godini pre i da se daruju. Mladenci su posvećeni uspomeni na stradanje svetih 40 vojnika i jednog puka u gradu Sevastiji, koji su 320. godine za vreme cara Likinija prešli u hrišćanstvo uprkos izričitoj carevoj zabrani. Zbog svoje vere, ovi hrabri hrišćani su najpre bičevani, a zatim i bačeni u tamnicu. Ubrzo su izvedeni pred vojni sud, a zatim pogubljeni. 22. mart je posvećen njima i zbog venaca kojima su mučenici ovenčani ljubavlju Hristovom, pa se tako i na venčanjima u crkvi mladencima stavljaju venci. Humanitarna akcija Magnet za ljubav u cilju prikupljanja sredstava za kupovinu veoma značajnih uređaja magnetne rezonance, prateće opreme i specijalnog inkubatora kompatibilnog sa magnetno-rezonantnim uređajem, koji još uvek ne postoji u Srbiji, za Institut za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine, privukla je veliki broj organizacija, agencija, javnih ličnosti i medija. Akciju je podržao i Fudbalski savez Srbije. Fudbalska reprezentacija Srbije snimila je juče i promo spot akcije. Organizatori akcije i osnivači fondacije Magnet za ljubav su kompanija MK Group i TDS Services zajedno sa Institutom za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine. Do sada je prikupljeno više od 300.000 evra, a cilj je da se prikupi 750.000 evra. Planirano je da se akcija završi do kraja marta. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove sutra će u Kraljevu protiv Ribnice igrati treću odlučujuću utakmicu za plasman u polufinale play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije. Trenutno stanje u pobedama je 1-1. Pobednik sutrašnjeg duela u polufinalu će igrati protiv Vojvodine NSM iz Novog Sada. U drugom polufinalu igraće Novi Pazar i Crvena zvezda, a igraće se na tri dobijene utakmice. Serija počinje već u nedelju kada su na programu prvi mečevi. Utakmica u Kraljevu sutra će početi u 18 časova. I dalje nas očekuje lepo vreme. Sutra će biti pretežno sunčano. Minimalna temperatura 10, a najviša dnevna i do 25 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.